Seniorke odbojkašice ponovo igraju na memorijalnom turniru koji se organizuje u čast Dejana Brđovića. Učestvovaće četiri ekipe seniorki, dve ekipe superligaša Partizan i UB, prvoligaši iz Sremske Mitrovice kao i domaćini ovog turnira. Očekujemo vrlo kvalitetnu odbojku žensku, pre svega u Kragujevcu. Pozvali smo ekipe iz Beograda, znači dolazi Partizan koji je superligaš, UB iz UBA također superligaš i ekipa Sremske Mitrovice, ekipa Srema. Mi kao domaćini odbojkaši klub Red Fox Match 5. Obezbeđeni veliki fond nagrada, pehara, medalja, plaketa i pozivamo Kragujevčane da dođu da posete Halo Park i pogledaju žensku odbojku u subotu. Učesnike očekuje bogat fond nagrada kako za ekipe, tako i individualno zalaganje na terenu. Organizatori očekuju dobru posetu, a cilj kluba Red Fox Match 5 je da vrati pre svega žensku odbojku na staze iz prethodnog perioda. Memorijalni turnir biće održan 22. septembra u hali Gordana Goca Bogojević sa početkom u 11 sati.